Omer radijallahu anhu rekao je: čuo sam da se dova zaustavi između nebesa i zemlje i da se ne može pomaknuti sve dok ne doneseš salavat na svog vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Enes ibn Malik radijallahu anhu rekao je: Muhammed alejhi selam ispeo se na mimber i rekao amin. Drugi put se ispeo i rekao amin. I treći put se ispeo i rekao amin. Onda je sjeo. Muaz mu je poslije rekao: uspinjao si se stepenicama mimbera i govorio 3 puta amin. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaza: došao mi je Džibril i rekao: Muhammede, ko dočeka kraj Ramazana, a ne bude mu oprošteno pa umre i uđe u džehennem, neka ga Allah udalji od svoje milosti. Ja sam dodao amin. Onda on reče: ko dočeka jednog ili oba roditelja da ostare kod njega, a on im ne bude činio dobročinstvo pa umre i uđe u džehennem, neka ga Allah udalji od svoje milosti. Ja sam dodao amin. Onda je rekao: a u čijem se društvu spomene tvoje ime, a on ne donese salavat na tebe, umre i uđe u džehennem, neka ga Allah udalji od svoje milosti. Ja sam i na to rekao amin. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: ko iz mog ummeta čistog i predanog srca donese jedan salavat na mene, Allah na njega donese 10 salavata, podigne ga za 10 deređa i izbriše mu 10 hrđavih dijela. Ebu Berda radijallahu anhu prenosi od svog oca, a on od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: 4 su pokazatelja nepristojnosti: da čovjek obavlja malu nuždu stojeći, da potare lice prije nego što završi s namazom, da čuje ezan, ali da ne ponavlja i ne svjedoči ono što svjedoči mu jezin, i da budem ja spomenut kod njega i u njegovom društvu, a on ne donese salavat na mene. Ako hoćemo da se uvjerimo da je salavat na vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem jedno od najvrijednijih dijela, onda razmislimo o ajetu u kojem uzvišeni gospodar kaže: Allah i meleki njegovi blagosiljaju vjerovjesnika. O vjernici, blagosiljajte ga i vi i šaljite mu pozdrav. Pitali smo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Allahov poslaniče, kako da donosimo salavat na tebe? On odgovori: recite: Allahu moj, neka je tvoj salavat na Muhammeda i na Muhammedovu porodicu, i neka je tvoj blagoslov na Muhammeda i na Muhammedovu porodicu, kao što si svoj salavat i blagoslov spustio na Ibrahima i na Ibrahimovu porodicu. Uistinu si ti hvale dostojan i slavljen.